U džematu Jošanica, Međlis Zvornik, u petak 10. januara u čast rođenja poslanika Muhameda alejhiselam proučen je mevlud. U prepunoj džami, gdje se zaista tražilo mjesto više, uvodne riječi dobrodošlice uputio imam džemata, koji je zahvalio svima koji su odvojili od svog vremena te došli da zajedno uveličaju ovu svečanost. Da sebebom naše ljubavi prema poslaniku sallallahu alejhi ve sellem i onih salavata koje večeras zajedno budemo donosili, svaka nevolja bude odgonjena od naših kuća, iz naših mahala, iz naših sela, iz našeg podrinjskog zavičaja, iz naše domovine Bosne i Hercegovine. Mevludski programi posebnu draž dala su djeca, polaznici mektepske nastave, koji svojim učenjem nikoga nisu ostavili ravnodušnim. Sva prisutna djeca u džami također nagrađena su i prigodnim paketićima. Kao što običaj nalaže, na svakom ovakvom događaju održano je prikladno predavanje, a isto je održao imam džemata Snagovo Ismail Efendija Halilović. On je u svom 20-minutnom izlaganju navodio brojne primjere iz prošlosti dokazivanja ljubavi prema poslaniku Muhammedu alejhiselam. Posebno se osvrnuo na današnju situaciju i naš odnos prema vjeri, državi i općenito društvu. Mi imamo jednu borbu, nažalost, u cijeloj Bosni i Hercegovini nama ništa ne valja. Nema ni jedna zajednica ne valja, nema niko ne valja. Draga moja braćo i sestre, ne valjamo mi. Mi moramo od individue se gradi zdrava zajednica. Kada se ti individualno nadograviš i uradiš ono što je do tebe, da budeš pravedan, da budeš iskren, da budeš dobar musliman, bogobojazan, jer i zajednica će ti bolje. Kako će biti zajednica kad mi svi ove anomalije imamo? Mi ćemo vidjeti uvijek malo drago brata u vjeri, ali svoju nećemo vidjeti. Sjedimo s bratom u džematu, a mislimo o njemu, zavidimo mu, lažimo na njega, ogovaramo ga. To nije put Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem. Zato najveće kad sjedite, razmislite šta ste uradili za Allaha, da steknete njegovo zadovoljstvo i njegov oprost. Najveće kad legnete, razmišljajte, svi smo, hvala Allahu Dželešanu, razum obdareni. Da li mi volimo poslanika i da li mi radimo da volimo poslanika onako kako treba, da bi naš iman, naše vjerovanje bilo potpuno. Druga stvar koju možete uraditi, donosite salavate na Božijeg poslanika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem. Danas je bio petak. U džume ste mogli donijeti salavata, neko je sjetio, neko nije. Ali trudite se da svaki dan donesete salavat na Božijeg poslanika. Jer onda je Allah Dželešanu donese salavat na tebe, oprosti ti 10 grijeha. Draga moja braćo u vjeri, i treća stvar koju možete da radite da bi izgradili kod sebe ljubav prema Resulullahu, jer mevludi su jednom godišnji, a mi svakodnevno moramo da radimo na sebe. Svaku noć, svaki dan moramo da radimo na tome. Jeste da dovijete Allahu Dželešanu, dova je oružje mu'mina, da svako veće dovijete Allahu Dželešanu, da uz ljubav prema Allahu, onda na drugom mjestu stavite ljubav prema vjerovjesniku. Znam da je u našim glavama vrlo to teško pojmiti i teško je se sa tim pomiriti na neki način. Da stavimo poslanika sallallahu alejhi ve sellem ispred svoje djece, ispred svojih roditelja, ispred ovih, ispred onih. Ali evo, uzmite samo, nemojmo gledati dunjalučki, jer dunjaluk je prolaz, mi smo putnici. Mi smo putnici kroz prostor i vrijeme, mi će naše vrijeme odnijeti. Sutra će doći neke nove generacije i neki novi ljudi i oni će biti na našim mjestima. Nego kad dođete na sudnji dan, ko će biti tu za nas sve vjernike? Biće Božji poslanik Muhammed sallallahu alejhi ve sellem.
Vrijedni džematlik i džematlije, džemate i ošanice za sve prisutne nakon jacije namaza pripremili su bogatu sofru sa raznovrsnom domaćom slanom i slatkom hranom, nakon čega je uslijedilo uz kahu i kolače predivno druženje dugo u noć.